Predsjednik CIK-a predlaže da se u izmjenama izbornog zakona BiH uvede obavezno glasanje i sankcije za abstinente. Glasački listić prema njegovom mišljenju treba da se štampa na biračkom mjestu pomoću licenciranog softvera i skenira nakon glasanja. Birači koji glasaju van BiH predlaže da se registruju putem videolinka. Neka mandat pripada stranci, a ne pojedincu. Kada izabrani nosilac mandata napusti stranku ili bude isključen iz stranke i poslaničkog kluba, mandat treba ostati stranci i biti dodijeljen sljedećem kandidatu na listi političke stranke. U Transparency Internationalu su protiv zatvaranja izbornih lista. Smatraju da to ne bi riješilo problem trgovine mandatima, a smanjilo bi demokratiju. Zatvorene liste onemogućile bi građane da selektuju sa unutar stranaka kandidate, dakle da daju povjerenje onim kandidatima za koji oni misle da bi ih najbolje predstavljali. Sa druge strane, dobili bi situaciju da bi stranački lideri imali neograničenu moć i kontrolu. Ni za novinarku Rubinu Čengić rješenje nisu zatvorene izborne liste. Treba, kaže, pooštriti zakonske mjere i kazne za manipulaciju izbornim rezultatima. Vlasnik mandata je zastupnik i ne bi trebalo da bude problem čak i ako zastupnik u određenom trenutku promijeni političku partiju u kojoj je bio kada su trajali izbori. Mnogo veći problem su zapravo manipulacije brojanjem glasova i manipulacije samim glasanjem, biračkim spiskovima i slično. U BiH nema volje da se riješi pitanje političke korupcije jer odgovara i vladajućim i opozicionim strankama, ocjenjuje analitičar Mladen Bubonjić. Očigledno da političke elite, pogotovo oni na vlasti, nemaju volju i nemaju htjenje i volju i želju uopšte, niti pokazuju namjeru da to urade, bez obzira ne samo na sugestije, nego čak i implicitne pritiske od strane predstavnika međunarodne zajednice. U prošlom sazivu Narodne skupštine čak 1/3 poslanika je promijenila stranački dres i mandate prenijela iz jedne u drugu političku partiju. U Republici Srpskoj je od 2018. godine zabilježeno više od 100 prelazaka iz jedne političke opcije u drugu. U Federaciji BiH su neki političari po 5 puta mijenjali stranku. Naši sagovornici smatraju da se prvo mora riješiti pitanje trgovine biračkim odborima i neregularnosti tokom glasanja i prebrojavanja glasačkih listića, a glasači će, kažu, kazniti preletače na narednim izborima.